Dobroveče i dobrodošli u našu kompilaciju vesti. Danas ćemo vam predstaviti najvažnije događaje iz Španije i Evrope. U političkim vodama španska vlada se suočava sa ozbiljnim izazovima. Skandal vezan za seksualno uznemiravanje i optužbe za korupciju potresaju vladajuće socijaliste. Alcalde Almusafesa, optužen za seksualno uznemiravanje, podneo je ostavku na stranačke funkcije, ali ostaje na čelu opštine. PSOE traži njegov potpuni odlazak. Opozicija je oštro reagovala. Alberto Núñez Feijóo traži raspisivanje izbora, optužujući premijera Sanchea da štiti mačiste i korumpirane. Koalicioni partneri također vrše pritisak. Sumar i PNV traže temeljnu rekonstrukciju vlade kako bi se zaustavila hemoragija skandala. U drugim vestima, Audiencija Nacionala istražuje takzvana aferu Leire Diez, bivše socijalistkinje i ekspredsjednika državne holding kompanije SEPI, zbog sumnje na uticaj pri dodeli ugovora. Na međunarodnom planu, španski premijer Pedro Sánchez osudio je vanredne operacije SAD-a kod obale Venezuele, nazvavši ih neprihvatljivim. Španija je pozvala EU da zadrži zabranu prodaje novih automobila sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem od 2035. godine, uprkos pregovorima o ublažavanju mere. U društvenim temama istraživanje pokazuje da se Španija brzo menja. Sve je više samaca, majke su sve starije, a zamrzavanje jajnih ćelija postaje sve popularnije. U kulturi sa velikom tugom se oprašta od legendarnog hispano-argentinskog glumca Hectora Alterija, koji je preminuo u 96. godini života. U regionu Valencije je proglašena crvena opasnost od poplava. Stanovnici su putem S-alerta sistema na mobilnim telefonima upozoreni na obilne kiše. Na granici sa Ceutom, jedan pripadnik Garde Civil je lakše povređen nakon napada migranta improvizovanom kukom. Napadač je uhapšen. U pozitivnim vestima, Evropska unija je odobrila da španski ribari u Mediteranu mogu loviti više od 140 dana tokom 2026. godine, što predstavlja važan uspeh za sektor. Španija također priprema novu tehnologiju za plaćanje karticama koja će raditi i bez internetske veze, što će olakšati transakcije. Za kraj podelimo malo božićnog duha. Naši čitaoci kažu da je Božić u Španiji poseban zbog porodične atmosfere, a ne zbog kupovine. To je sve za danas. Hvala vam što ste bili sa nama. Pratite nas i sljedeći put za još vesti iz Španije i sveta. Laku noć.